Dobro veče. Dobrodošli u BDC Vijesti. Održana 61. vanredna sjednica vlade Brčko-distrikta Bosne i Hercegovine. Evropski univerzitet svečano obilježio 8 godina rada. Svečano otvorene rekonstruisane prostorije mjesne zajednice Stari Rasadnik. Dan preda, put BiH ka Evropskoj uniji, usporen je zbog različitih blokada iz RS-a. Desetine hiljada Argentinaca na protestima zbog mjera štednje. Vlada Brčko-distrikta Bosne i Hercegovine na današnjoj 61. vanrednoj sjednici usvojila je prijedlog odluke o davanju saglasnosti Odjeljenju za obrazovanje za angažovanje 80 lica, nastavnika, stručnih saradnika i saradnika u nastavi po osnovu ugovora o obavljanju privremenih i povremenih poslova. Šef Odjeljenja za obrazovanje vlade Brčko-distrikta BiH Senad Osmanović kazao je da će lica od ponedjeljka biti u učionicama i da se radi uglavnom o osobama koje su bile i prije angažovane, dodajući da ne očekuje veće probleme u drugom polugodištu i da su spremni. Pa evo, dočekujemo spremno drugo polugodište kada je riječ o školskim objektima. Oni su se, pojedini školski objekti se uređivali tokom raspusta, kada je riječ o prevoz, on je obezbijeđen, također ogrev, odnosno goriva za zagrijavanje objekata su također obezbijeđena, tako da ne očekujemo veće probleme u drugom polugodištu. Članovi vlade danas usvojili prijedlog odluke o davanju saglasnosti za angažovanje 25 izvršilaca u Odjeljenju za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu za obavljanje posebnih poslova, kao i prijedlog odluke o obimu i načinu vršenja ovlaštenja lica angažovanih za integralnu zaštitu divljači i čuvanje lovnih resursa. Šef Odjeljenja za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu Zoran Gajić kazao je da se potreba za angažovanjem lica javila kako bi se izvršio plan i realizovali svi projekti u predviđenom roku, kao i zaštitila divljač i očuvali lovni resursi. Danas na sjednici vanrednoj vlade je odobreno 16 lica za povremene poslove koji će obavljati poslove gdje nije predviđeno organizacijom planom Odjeljenju poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i 9 lica izvršilaca lovočuvara. Na Evropskom univerzitetu Brčko-distrikta danas je održana svečana akademija povodom obilježavanja 8. godišnjice postojanja i uspješnog rada. Evropski univerzitet Brčko-distrikta Bosne i Hercegovine osnovan je 2011. godine s misijom da doprinese kvalitetnom razvoju društva u Bosni i Hercegovini posredstvom afirmacije univerzalnih vrijednosti slobode, obrazovanja, demokratije, ljudskih prava i promocije modernog obrazovanja. Danas negdje oko 100 diplomaca dobija svoje diplome, završenim studijem magistarskim i diplomskim, i troje njih danas dobija doktorske diplome osobe koje su kod nas doktorirale. Tako da smo mi ponosni na naš univerzitet, naše studente. Mislim da su oni stekli dovoljno znanja da u svojim sredinama nastave da rade i da budu korisni članovi ovog društva. Na svečanoj akademiji uručene su diplome svršenim studentima prvog i drugog ciklusa studija. Na svim fakultetima univerziteta uručene su i zlatne plakete najuspješnijim studentima, pojedincima i ustanovama koje su doprinijele razvoju nauke, kao i zahvalnice institucijama i ustanovama sa kojima univerzitet uspješno sarađuje. Inicijativa za monitoring evropskih integracija BiH u saradnji s delegacijama Evropske unije u BiH organizovala je danas u Sarajevu okrugli sto na temi trenutno stanje procesa evropskih integracija Bosne i Hercegovine, a povodom posjete stalnog izvjestioca Evropskog parlamenta za Bosnu i Hercegovinu, Kristijana Dana Prede. Dan Preda je nakon sastanka kazao da su razgovarali o naporima koje je BiH ostvarila u proteklom petogodišnjem periodu u svjetlu mogućeg dodjeljivanja kandidatskog statusa, kao i na temu parlamentarnih odnosa i saradnja. Napomenuo je da u protekle 3 godine nisu uspjeli da ostvare kontinuiranu saradnju između domaćih parlamentaraca i parlamentaraca u Evropskoj uniji, uz nadu da će novi saziv iznaći način da usvoji pravilnik koji će omogućiti rad ovog zajedničkog tijela. Jučer sam otvoreno rekao u razgovorima da su u prošlom sazivu parlamenta delegati iz RS-a bili protiv uspostavljanja zajedničkog parlamentarnog odbora. To je samo jedan primjer.
Drugi je primjer da iz neznanja blokiraju proces. Sva imena će vam biti poznata koja blokiraju proces, kazao je Dan Preda. I u nastavku vijesti iz Bosne i Hercegovine. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izjavio je danas da nije zadovoljan položajem srpske nacionalne komponente u oružanim snagama BiH, te da je neprihvatljivo da od pet najvažnijih funkcija u oružanim snagama i Ministarstvo odbrane BiH nema ni jednog Srbina. Ta srpska pozicija u oružanim snagama Bosne i Hercegovine, kaže, mora više da se vidi, te u tom smislu smatra da treba da se preispita struktura i organizacija, a borit će se za bolji status vojnika. Posebno i srpske komponente. Sa ovom strukturom se srpski narod još uvijek ne osjeća sigurno. Zato je važno da nastojimo izgraditi partnerstvo u BiH. Najvažnije od svega je da sačuvamo mir. Želimo da sačuvamo sigurnost, rekao je Dodik. Najavio je da će RS nastaviti da slavi 9. januar kao Dan Republike Srpske bez obzira na sva osporavanja. Ombudsman za ljudska prava Bosne i Hercegovine Ljubinko Mitrović potvrdio je danas da su otvorili 6 predmeta u vezi sa stradanjem banjalučkog mladića Davida Dragičevića, među kojima i one koji se odnose na privođenje i ponašanje policije 25. i 30. decembra nakon okupljanja građana u centru Banja Luke. Podsjetio je da su po službenoj dužnosti 10. maja prvi put otvorili predmet Dragičević, te da je nedugo zatim inicirao razgovor s ocem stradalog mladića kao i koje informacije su tražili od policije, tužilaštva i drugih institucija, te naglasio da nastavljaju da prate istragu. Kada su u pitanju dešavanja od 25. decembra 2018. godine, otvorili su, kaže, 4 nova predmeta, od toga jedan po zahtjevu Transparency Internationala u BiH, jedan o učešću djece na okupljanju, te po pitanju da li su ranije prijavljeni skupovi grupe Pravda za Davida, zatim ko je privođen od građana, zadržavan u pritvoru, kakvo je bilo ponašanje prema tim osobama, kao i o informacijama o maltretiranju novinara. Nakon toga se, kaže, dogodio 30. decembar, te su ombudsmeni ponovno otvorili novi predmet i zatražili od nadležnih podatke koje je tada priveden od građana i sve drugo što se dešavalo. Podatke su precizirao je tražili ponovo i od policije i tužilaštva. Srednjobosanski kanton bi do polovine februara trebao dobiti novu vlast. Izjavili su ovo predstavnici Stranke demokratske akcije i Hrvatske demokratske zajednice nakon prvog zvaničnog sastanka o formiranju izvršne vlasti na ovom kantonu. Dosadašnji partneri u izvršnoj vlasti Srednjobosanskog kantona SDA te stranke okupljene oko HDZ-a sa 20 ruku i nakon oktobarskih izbora imaju dvotrećinsku većinu za formiranje vlasti na ovom kantonu. Čekalo se, kažu, samo na dogovore na višim nivoima. Još nema konkretnih imena kandidata za ministarsko i premijersko mjesto, a nije usaglašena ni podjela resora. Jedno je sigurno, SDA ponovo pretenduje na mjesto premijera, a vrlo je moguće, kako je potvrđeno, da podjela ostalih resora ostane nepromijenjena. Na jutrošnjoj preskonferenciji predstavnici sindikata osnovnog i srednjoškolskog obrazovanja Unsko-sanskog kantona najavili su generalni štrajk zbog neispunjavanja dogovora potpisanih u kolektivnom ugovoru. Treći je ovo generalni štrajk krajiških prosvjetara u posljednjih 5 godina. Isplata plaća po usaglašenoj osnovici još iz septembra prošle godine. Isplata razlika plaća i isplata plaća u zakonskom roku od 30 dana. Poštivanje pravilnika o napredovanju, izmjena pedagoških standarda samo su neki od zahtjeva sindikali. Članstvo sindikata obrazovanja kako srednjoškolskog, tako i osnovnog i predškolskog, generalni štrajk najavljuju 21. januara, 7 dana prije početka drugog polugodišta. Danas je u mjesnoj zajednici Stari Rasadnik predsjednik Skupštine Esed Kadrić svečano otvorio rekonstruisane prostorije mjesne zajednice. Prostorije mjesne zajednice Stari Rasadnik rekonstruisane su sredstvima iz budžeta Vlade Brčko distrikta. Rekonstrukcija spomenutih prostorija iznosi skoro 200.000 konvertibilnih maraka i osposobljeno je oko 250 kvadratnih metara, ističe predsjednik mjesne zajednice Stari Rasadnik Mustafa Halilović. S obzirom da nismo imali preduslove nikakve za rad, mada omladinski klub funkcioniši, funkcionalna kancelarija, odnosno nevladine organizacije ove kao Udruženje žena Bošnjakinja. I onda smo planirali da registrujemo jedno kulturno-umetničko društvo gdje su se stvorili uslovi, jel tako? I onda bi išli na to da se jedna dramska sekcija, imamo kapaciteta za to, da bi se ovaj prostor adekvatno iskoristio.
Rekonstrukcija prostorija mjesne zajednice Stari Rasadnik je potvrda o ravnomjernom razvijanju distrikta Brčko te ulaganju u ono što je zaista potreba građana, ističe predsjednik Brčanske skupštine Esed Kadrić. Evo, možemo podijeliti, dakle, skupa sa ovim građanima koji žive ovdje radost zbog okončanja realizacije, dakle, rekonstrukcije i proširenja objekta kako bi imali priliku u decenijama koje su pred nama da koriste isti i da, dakle, bude na raspolaganju prvenstveno njima i svim drugima koji, dakle, iskažu potrebu za ovim objektom. Pored osposobljenih prostorija omladinskog kluba, arhiva te same sale za sjednice, u narednom periodu u planu je osposobljavanje prostorija ambulante koje bi trebale pokrivati prostore Starog Rasadnika, Broda, Lipovca te prostore Suljagić-Sokaka. Desetine hiljada Argentinaca marširalo je sa bakljama kroz Buenos Aires na demonstracijama protiv mjera štednje argentinskog predsjednika Mauricija Makrija i rastućih cijena javnih usluga. Makri je smanjio subvencije za javne, komunalne i druge usluge da bi umanjio hronični fiskalni deficit Argentine, a lokalni mediji navode da su cijene električne energije i gasa od početka njegovog mandata porasle za 2000%. Tokom godine očekuje se dodatno poskupljenje struje i gasa. Sedmični protesti planirani su od početka februara, čime se vrši pritisak na Makrija da pronađe rješenje za ekonomsku krizu pred predsjedničke izbore. Proteste su organizovali Sindikat vozača kamiona i Federacije radničkih sindikata, a njima su se pridružili članovi ljevičarskih partija i nezavisni Argentinci. I u nastavku vijesti svijeta. Rumunija je u četvrtak zvanično preuzela predsjedavanje Evropskom unijom od Austrije, koja je predsjedavala prethodnih 6 mjeseci. Svečana ceremonija preuzimanja predsjedavanja Evropskom unijom održana je u rumunskoj prijestolnici Bukureštu u prisustvu najviših domaćih političkih predstavnika i zvaničnika Unije. Predsjednik Rumunije, Johannis, u obraćanju prisutnim kazao je da će njegova zemlja raditi kako bi Evropska unija bila jedinstvena i snažna, dodajući da su trenutno najveći izazovi za Uniju Brexit, migracije i pitanje sigurnosti. Tusk je istakao da ima potpuno povjerenje da će Rumunija učiniti sve kako bi zaštitila interese cijele Europe. Juncker je u obraćanju kazao da se Rumunija nalazi u samom centru Europe, te da Evropska unija bez Rumunije ne bi bila potpuna, naglasivši značaj vladavine prava i borbe protiv korupcije u cijeloj Europi. S druge strane, grupa građana ispred zgrade u kojoj je održana svečanost organizovala proteste protiv vlade premijerke Dansile. Kruzer Oasis of the Seas se vratio u luku nakon što je najmanje 277 putnika zaraženo norovirusom. Kompanija Royal Caribbean, u čijem je vlasništvu kruzer, je proglasila karantin, a vlada Jamajke je zabranila putnicima da se iskrcaju u Falmutu, gdje je planirana jednodnevna ekskurzija. Royal Caribbean je prvobitno planirao nastaviti krstarenje jer se povraćanje i dijareja koje uzrokuje norovirus mogu zaustaviti pranjem ruku i higijenom. Bolesni putnici i posada dobijaju lijekove na kruzeru, a čini se sve kako bi se spriječilo širenje virusa. Povratak u subotu nam daje više vremena da u potpunosti očistimo brod prije naredne plovidbe, saopćeno iz kompanije Royal Caribbean. Iz Američkog ministarstva odbrane potvrđeno je da je počelo povlačenje neke opreme iz Sirije. Neimenovani zvaničnik je odbio objasniti s kojih područja se povlači oprema. Tvrdi se da je centralna američka komanda odredila brodove i avione koji će biti korišteni u akciji povlačenja. Proces povlačenja je počeo nakon odluke američkog predsjednika Donalda Trumpa iz decembra prošle godine o povlačenju vojske iz Sirije. Ta odluka dovela je do ostavke ministra odbrane Jima Mattisa. Nekadašnji čuvar u nacističkom koncentracionom logoru, Yakiv Pali, koji je proveo decenije mirno živeći u Njujorku prije nego što je njegova prošlost otkrivena, umro je u staračkom domu u njemačkom gradu Allenu. U 96. godini javili su njemački mediji. Listovi Frankfurter Allgemeine Zeitung i Westliche Nachrichten prenijeli su zvanične potvrde da je Pali umro. Pali, Ukrajinac, rođen na tadašnjoj teritoriji Poljske, ušao je u Sjedinjene Američke Države 1949. godine na osnovu zakona koji je trebalo da pomaže izbjeglicama iz posljeratne Europe.
Za vrijeme Drugog svjetskog rata bio je čuvar u logoru Travinjiki, a do kraja rata je bio pripadnik SS-a. Za ove BDC vijesti. Hvala vam za pažnju.